U Beloj zgradi u Staroj Pazovi održana je tribina o ponovnom uvođenju vojnog roka u Republici Srbiji. Na tribini se moglo čuti šta se zna o služenju i kako bi to trebalo da izgleda, ali i zašto bi Republika Srbija trebala da se učlani u BRICS. Opštinski odbor pokreta socijalista Stare Pazove želi da se i u lokalnoj sredini, u našoj sredini, raspravlja o važnim pitanjima koje su bitne za sve građane, kako Srbije, tako i naše opštine. Kao što je obavezno služenje vojnog roka, kao što je mogućnost da se učlanimo u BRICS. Smatram da Srbija treba ozbiljno da razmotri sve prednosti koje joj BRICS može pružiti. Upravo iz tog razloga i u prošlom sazivu, kao i u ovom, kolega Van Torbica i ja smo podneli Skupštini zakonski predlog, donošenje rezolucije za pristupanje BRICS-u, i jedna od osnovnih stvari koja je vezana u toj rezoluciji, nije slepi zahtev da mi pristupimo BRICS-u. Već da otvorimo jedan dijalog, da zatražimo od Vlade Republike Srbije, ajde tako da jednostavnije kažem, uradi studiju izvodljivosti, da se na jedan vrlo ozbiljan naučan način i sa svih aspekta sagleda šta je to pozitivno za Srbiju što može imati pristupom BRICS-u, a šta bi eventualno moglo da bude i negativna posljedica toga. Na početku tribine mogla se čuti himna Republike Srbije, a zatim je pušten video o značaju uvođenja vojnog roka. Predsjednik opštinskog odbora SNS-a Đorđe Radinović pozdravio je sve prisutne koji su došli na ovu tribinu i podržao inicijativu da se pokrene ovaj predlog, jer je dodao da Srbija treba da bude slobodna zemlja i da ima svoju vojsku. Stara Pazova je jedna od opština koja je zaista puno napredovala. Ja ću vam reći nekoliko samo podataka, koristim priliku. Verujem da svi prisutni ovde i jesu za ovu ideju i izduženje vojnog roka, ali i za podršku ovoj listi Aleksandar Vučić Pazova sutra, zato što ne daj Bože da neko drugi dobije ove izbore 2. juna, od Pazove sutra ne bi bilo ništa. Ovaj kontinuitet moramo da nastavimo i veliku podršku Pazova ima od rukovodstva Republike Srbije, od republičke vlade i od samog predsjednika Vučića, za koga možemo zaista da kažemo da je veliki doprinos dao razvoju Pazova. Milorad Stupar, bivši načelnik pešadije vojske i predsjednik Udruženja ratnih dobrovoljaca Republike Srbije, na tribini je pričao i ukazao na to zašto je bitno da Republika Srbije uvede obavezno služenje vojnog roka, kao i to koje su odluke postignute o vraćanju istog. Obavezno služenje vojnog roka stvarate jednu široku bazu popune sistema odbrane kako aktivne vojske, kako rezervnog sastava, tako jedinica MUP-a, tako jedinica civilne zaštite i drugih subjekata sistema odbrane. Dakle, da zaključim, nema koncepta totalne odbrane ako nemamo obavezno služenje vojnog roka i mi smo sada u situaciji da smo do 1. maja vrhovnom komandantu Aleksandru Vučiću dostavili određeni predlog boraca veterana 90. i 99. godine. Tribina je organizovana zahvaljujući opštinskim odborima pokreta socijalista Stara Pazova, PUPS Stara Pazova, Srpske napredne stranke i ostalih koalicionih partnera sa liste Aleksandar Vučić Pazova sutra, kao i organizacije rezervnih vojnih starešina i udruženja ratnih vojnih invalida.